timska akcija. Asistencija. Vi prijavite lokaciju za čišćenje. Poen. Mi je očistimo. Posetite www.očistimosrbiju.rs i prijavite lokaciju koju treba očistiti. Ako svako od nas uradi pomalo, zajedno ćemo uraditi mnogo. Očistimo Srbiju. Zajedno. Na današnjoj 28. sednici Skupštine grada odbornici su usvojili izmene dela plana detaljne regulacije centra grada zona 1. Ove izmene će, kako je navedeno u obrazloženju, omogućiti stvaranje realnih preduslova za realizaciju rušenja postojećeg skeleta kod otvorenog univerziteta koji predstavlja dugogodišnji problem grada, ne samo sa aspekta ružne slike u samom centru, nego i sa aspekta bezbednosti s obzirom na to da je konstrukcija ugrožena usled dugogodišnje nezaštićenosti. Usvojene su i odluke o donošenju planova detaljne regulacije za Peščaru Novi Žednik, centra grada zone 3, kao i izmene koje se odnose na deo prostora mesne zajednice Mali Bajmok, namenjenog za komercijalne funkcije, a na zahtev potencijalnog investitora za objedinjavanje građevinskih blokova u jedinstven kompleks. Prema izmenama o gradskom javnom pravobranilaštvu, mandat na koji se postavlja javni pravobranilac u buduće će trajati jednu umjesto 4 godine, a na ovu funkciju je imenovana Erika Tot-Salaj. Usvojene su i izmene i dopune odluke o javnim parkiralištima koje predviđaju izmene sistema naplate parkinga unapred kupovinom parking karte ili slanjem SMS-a i naknadno po nalogu preduzeća. Odbornici su izglasali i usvajanje odluke o komunalnom redu kojem su propisana sva pravila ponašanja svih lica koje su odgovorna, odnosno zadužena za kvalitetno i sveobuhvatno održavanje opšte i komunalne uređenosti grada. Usvajanjem izmena odluke o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom produžen je rok za donošenje tarifnog sistema za godinu dana. Lokalni parlament je do zaključenja emisije izglasao i izmene programa poslovanja javnih i javnokomunalnih preduzeća, nakon čega je usledila pauza, posle koje su pred odbornicima bile odluke o raspodeli dobiti javnih i javnokomunalnih preduzeća, izveštaj o ostvarenim prihodima, primanjima, rashodima i izdacima budžeta za prvih 9 meseci tekuće godine, kao i razne kadrovska rešenja u javnim preduzećima i ustanovama. Državni sekretar Ministarstva životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja Vlade Republike Srbije Bojan Đurić najavio je da će najverovatnije od početka naredne godine banke ponuditi građanima subvencionisane kredite za unapređenje energetske efikasnosti objekata. Kako je Đurić naveo, pri kraju su pregovori sa bankama, a resorno ministarstvo će finansirati kamatu, tako da će građani plaćati samo sredstva koja budu uzeli. Ministarstvo je izdvojilo prvih 200 miliona dinara koji će biti dovoljni za subvencionisanje oko 1000 kredita, dok je za savremenu izolaciju objekata od 100 do 140 kvadrata potrebno između 2000 i 5000 evra. Procenjuje se da u Srbiji ima između 500.000 i 700.000 energetski veoma neefikasnih objekata. Puna primjena pravilnika o energetskoj efikasnosti objekata planirana je od 30. septembra 2012. godine, od kada će stambeni objekti morati da imaju takozvane energetske pasoše. Danas je u hotelu Gloria Lux održan svečani deo Skupštine fonda turističkih klastera mikroregije Subotica Palić. Osnovna stvar nam je bila da pogledamo šta smo mi prošle godine uradili, odnosno da zapišemo, i ne samo da zapišemo, nego da počnemo malo ozbiljnije da radimo na nekim konkretnim problemima članova klastera. Ono što je bitno, treba napomenuti da po novom zakonu klasteri su se morali preregistrovati u fondove, što smo uglavnom već i odradili, čekaju se samo još neke sitne administrativne stvari koje treba da dobijemo. I što je isto vrlo bitno, napravili smo vrlo lepu saradnju sa drugim klasterima i nadamo se da će ta saradnja, pošto je klasterizacija ne samo postala moda nego i potreba, da će ta saradnja sa drugim klasterima u sljedećim godinama biti izuzetno uspešna. Ono što je također bitno, povezali smo se sa nekim klasterima iz Južne Mađarske, Slovenije i Hrvatske, gde ćemo raditi na zajedničkim, da tako kažem, turističkim programima. To se pogotovo odnosi na region Južne Mađarske, tu ne mislimo samo na grad Segedin, sa kojima već Subotica i tekako ima dugu i plodnu saradnju, nego bukvalno sa celom regijom. Naime, ima vrlo interesantnih zamisli koje sad treba da se ostvare i u Segedinu i u Subotici na neki način je problem dužina boravka gostiju.
upravo zajedničkim programima to želimo da poboljšamo, odnosno da i kolege iz Segedina i mi ovdje u Subotici, odnosno Paliću, uspemo bar ako ništa više za jedan dan da produžimo boravak gosti. Ministarstvo poljoprivrede, trgovine, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je konkurs za raspodelu sredstava budžetskog fonda za razvoj lovstva Republike Srbije u lovnoj 2011. i 2012. godini u iznosu od 60 miliona dinara. Konkurs je raspisan za izgradnju ili adaptaciju objekata za privremeno skladištenje odstreljene divljači, za zaštitu i unapređenje gajenih lovostajem zaštićenih vrsta krupne divljači, za revitalizaciju stanja u lovištima koje su pretrpela štetu u elementarnim nepogodama i za ostale projekte od značaja za razvoj lovstva u Srbiji. Rok za podnošenje zahteva je 19. novembar, a dodatne informacije mogu se naći na sajtu ministarstva. Subotička policija je podnela krivičnu prijavu Višem javnom tužilaštvu u Subotici protiv crnogorskih državljana Rustema G. 1988. godište, Bejtama E. 1992. i Đevrije K. 1993. godište zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo trgovina ljudima. Osnovano se sumnja da su krajem oktobra ove godine Rustem G., Bejta E. i Đevrije K. ilegalno prešli granicu Srbije i Mađarske i preveli maloletnu devojku koju su vrbovali da se za njih u Nemačkoj bavi prostitucijom. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija 24. oktobra završilo je jesenje tromesečno očitavanje vodomera u kategoriji široke potrošnje, to jest individualna domaćinstva. Na jesenjem očitavanju pregledano je oko 30.000 vodomera individualnih potrošača čiji su obračuni procesuirani i konvertirani ka potrošačima. Znači ove obračune koje smo slali po oktobarskom jesenjem čitanju vodomera odnose se na tri zadnja meseca, avgust, septembar i oktobar. Naši svi potrošači ove obračune mogu da plate na terenu našim inkasantima, ali prvenstveno bi istakla mogućnost plaćanja preko naših blagajni. To je na lokaciji Trg Lazara Nešića 9A, tim pre što od 1. septembra imamo novi režim rada naših blagajničkih platnih mesta, a to radnim danima, znači od ponedeljka do petka, od 7 ujutru pa do 19 časova uveče i svake subote od 7 do 15 časova. Novina je kod nas na blagajničkim uplatnim mestima je to da pored gotovinske uplate svi naši potrošači mogu da plate i platnim karticama i to Visa, Dina, Mastercard, Maestro, American Express. Tromesečno očitavanje vodomera beleži oko 150 miliona dinara potraživanja vodovoda i kanalizacije prema neurednim platišama na teritoriji grada i prigradskih mesnih zajednica i to u odnosu od 68% potraživanja očekuje se za naplatu od fizičkih, a 32% od pravnih lica. Kojim merama vodovod i kanalizacija može da naplati potraživanje od neurednih platiša? Poboljšanje procenta naplate, to su sve zakonom dozvoljene mere. Znači, sve što sam nabrojala, ukoliko potrošač ne izmiri svoje obaveze, znači preko blagajni, inkasantima, pošte, banaka, posle sumiranja naplate u toku jednog meseca, vodovod svakog meseca šalje opomene našim potrošačima pismenim putem, u kojim opomenama dobiju određeni rok od 3 do 5 dana da izmire sva dugovanja svoja. Ukoliko se to ne izdešava, jeste da moramo se raditi drugim merama, a to su utuživanje potraživanja i ona najnepopularnija mera, isključenje sa sistema vodosnabdevanja i kanalisanja. Ističe se činjenica da je uklanjanje i ponovno postavljanje vodovodnog priključka potrošača, koji imaju izuzetno visok dug, skupa mera koja se nerado pribegava jer iziskuje dodatne troškove dužnika od 5200 dinara. A ako se priključak nalazi na zelenoj površini, cena uklanjanja vodovodnog priključka je oko 11.000 dinara. Da bi se u većoj meri izbjegle situacije koje iziskuju dodatne troškove za neuredne platiše, vodovod predlaže mere za lakše izmirenje dugova potrošača. Vodovod izlazi u susret svim svojim potrošačima u smislu odobravanja plaćanja na rate. To znači da od svih dugovanja oko 50% je onaj prvobitni iznos koji bi trebalo da uplate, a ostalo po proceni može da bude na 3-4 rata, već u zavisnosti od kategorisanja naših potrošača.
Na računima građana za mesečnu potrošnju vode od prošle godine uvedena je stavka pogonske spremnosti u iznosu od 80 dinara. Postavlja se pitanje građana. Na šta se stavka odnosi i šta znači pogonska spremnost? Pogonska spremnost se ogleda u tome što smo mi dužni da na svakom priključku držimo pritisak od 3,5 bara i imamo određene troškove održavanja cevovoda bez obzira da li se voda troši ili se ne troši. Mi nikad ne znamo kada će potrošač odvrnuti slavinu i početi koristiti vodu, ali mi smo dužni da mu obezbedimo tu mogućnost neprekidno u toku 24 časa cele godine. Mesna zajednica Peščara je uputila saopštenje u kome se stanovnicima ovog dela grada koji su dobili uplatnice na ime poreza za mesni samodoprinos preporučuje da ne uplaćuju porez pre nego što provere pravovaljanost ove obaveze u gradskoj kući na prvom spratu u sobi 102 ili u kancelariji mesne zajednice Peščara na adresi Šabačka 7/A. Samodoprinos je u ovoj mesnoj zajednici istekao 2001. godine. U kongresnoj sali hotela Patrija sutra će se održati tribina Nove Srbije na kojoj će govoriti i predsjednik stranke Velimir Ilić. Početak je u 17 časova. Od 18:30 Velimir Ilić će gostovati na našoj televiziji. Gradski odbor Subnora sutra u 10 časova organizuje komemoraciju i polaganje venaca kod spomenika Balada Vešanih. U 11:30 komemoracija će se održati na Jevrejskom groblju. Završna konferencija četvrte globalne nedelje preduzetništva koju organizuje Komora mladih održat će se sutra u Velikoj većnici gradske kuće. Od 12:30 predavanje će održati Žolt Feher, kako lideri motivišu i kako motivisati lidere. O tehnikama kreativnosti i kako doći do dobrih ideja govorit će Maja Volk od 14 časova. Konferencija se završava u 16 časova dodelom nagrada za društvenu odgovornost. U okviru Vivisect festivala koji se održava u bioskopu Eurocinema večeras od 20 časova biće prikazan irski film Paradizo. Od 21:15 na programu je nemačko ostvarenje pesme Rata. Sutra u istim terminima na programu su mađarski film Nekažnjeni zločin i nemački Licem prema zidu. Ulaz na projekcije je besplatan. Na Velikoj terasi na Paliću u subotu će biti obeležen Dan mladog vina, manifestacija koju organizuje Park Palić i koja će okupiti više od 30 učesnika proizvođača vina i rakije iz Severno-Bačkog regiona. Pored degustacije vina i rakije za posetioce će biti organizovana i ugostiteljska ponuda. U okviru manifestacije će biti organizovana izložba dizajna i promo materijala proizvođača vina i rakije Srbije, kao i izložba promotivnih materijala u turizmu Srbije, te će se dodeliti priznanja za najbolje u navedenim oblastima. Manifestaciju će upotpuniti i stručni program za izlagače kao i prezentacija nove turističke mape vina i destilerija Vojvodine. Program počinje u 10 časova i 30 minuta. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra će doći do prekida u isporuci električne energije od 8:30 do 13 časova u naselju Pačir. Od 9:30 do 12:30 struje neće biti na Kelebiji u ulicama deo Edvarda Kardelja od Lazara Nešića do Graničarske, kraj Kizorištvana od kućnih brojeva 78 i 99, kraj 4. jula od kućnog broja 207, deo Livatske između Edvarda Kardelja i 4. jula. Danas je u prostorijama Sportskog saveza Subotice održana konferencija za novinare fudbalskog kluba Spartak Zlatibor Vode, povodom predstojeće prvenstvene utakmice protiv Javora iz Ivanjice. Nakon dvonedeljne pauze, plavi golubovi su se dobro pripremili i silno su uvereni u osvajanje 3 boda. Šef stručnog štaba Spartaka vodio je prošle godine ekipu Javora i dobro je poznaje. Javor je jedna čvrsta, ozbiljna ekipa. Sigurno je da neće doći sa belom zastavom ovde i da će krasi ih jedna disciplina u igri. Imaju kvalitet, imaju Stanisaljevića, imaju Lukovića, imaju Milovića stamenog pozadi. Momčilović ima tu dosta dobrih fudbalera. Nimalo nemamo lak zadatak, međutim, naravno, i ne očekujemo nigde da će nam neko otvoriti kapije, jel? Očekujemo tešku utakmicu. Zna Javor biti i nezgodan u prekidima, također u kontri, polukontri. Tako da, jedna ozbiljna takmičarska ekipa.
dobro poznajemo ekipu Javora i ove protekle dve nedelje smo se dobro spremali za tu utakmicu. Mogu samo da vam obećam da ćemo dati sve od sebe kao i na svakoj utakmici i verujem ja lično da će ovoga puta bodovi ostati u Subotici. Utakmica Spartak Zlatibor Vode i Javora igra se na gradskom stadionu u subotu sa početkom u 13 časova. U okviru sedmog kola Superlige za odbojkašice NIS Spartak dočekuje ekipu Tente iz Obrenovca. Utakmica se igra sutra u hali sportova od 19 časova. Vreme sutra, ujutru slab mraz i sumaglica, u toku dana prohladno i sunčano sa malo oblaka i sumaglicom, vetar slab istočnih pravaca, pritisak iznad normale, minimalna temperatura -4, a maksimalna do 7 stepeni. Nova timska akcija, asistencija, vi prijavite lokaciju za čišćenje, poen, mi je očistimo. Posjetite www.očistimosrbiju.rs i prijavite lokaciju koju treba očistiti. Ako svako od nas uradi pomalo, zajedno ćemo uraditi mnogo. Očistimo Srbiju zajedno.